Mišić, dobrodošlo povećanje plata, ali mora doći do još jednog ove godine. U Republici Srpskoj 73 nova slučaja virusa korona, preminulo 12 pacijenata. Trebinje, počela pripremna nastava za upis na fakultete. Prvi koraci ka zaštiti porijekla boričkog krompira. Poštovani gledaoci, dobar dan, ja sam Dragana Mihić, vi gledate vijesti u 16.30. Predsjednica Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić izjavila je danas Crni da je povećanje plata radnicima u Srpskoj dobrodošlo, ali da još nije dovoljno i da bi do kraja godine moralo doći do još jednog povećanja svim zaposlenima. Svako povećanje plata je dobro, ali nije dovoljno i zato nastavljamo pregovore kako bismo imali još jedno povećanje plata u ovoj godini svim radnicima kako u javnom, tako i u realnom sektoru, navela je Mišićeva. Ona je napomenula da troškovi života neprekidno rastu i da se zato u ovoj godini moraju još jednom povećati plate i najniža i sve druge plate svim radnicima. Mišićeva je izrazila očekivanje da će u posljednjem kvartalu ove godine biti postignut dogovor o platama za 2022. godinu, te dodala da u realnom sektoru mnogo prije toga mora doći do još jednog povećanja plata. Moramo razmišljati o tome da se još podigne neoporezivi dio plate, što bi išlo u prilog novom povećanju plata radnicima u Republici Srpskoj, istakla je Mišićeva. Ona je poručila da svi moraju učestvovati u tome da plate rastu da bi se ublažio odlazak radnika sa ovih prostora, te dodala da će povećanje neoporezivog dijela plate zavisiti i od daljih ekonomskih pokazatelja. Mišićeva je izrazila očekivanje da će ekonomski pokazatelji biti pozitivni jer oni za prvi kvartal ove godine ukazuju da se privreda oporavlja i da se stvaraju uslovi da se nastave pregovori za novo povećanje plata radnicima u Republici Srpskoj. Ona je ocijenila da se za plate u realnom sektoru sada neće bitnije promijeniti stvari, ali da je usvajanje seta zakona o povećanju plata dobra osnova da bi se pregovorima došlo do novog povećanja. Mišićeva je ocijenila da vlada Republike Srpske previše mekano gleda na poslodavce koji, kako kaže, nisu učestvovali u ovim povećanjima, niti su se odrekli bilo čega. To će sada biti jedna od prioritetnih stvari na koje intenzivno radimo da bi se i poslodavci odrekli dijela svog prihoda u korist povećanja plata njihovim radnicima koji će tako biti više motivisani i dati bolje rezultate i doprinos u stvaranju dobiti za svoje poslodavce, istakla je Mišićeva. Ona je napomenula da su u prošloj godini, koja je bila godina korone, poslodavci u Republici Srpskoj ostvarili više od 1,9 milijardi konvertibilnih maraka čiste dobiti, što je za oko 70 miliona konvertibilnih maraka više nego u 2019. godini, koja nije bila COVID godina. Mišićeva je podsjetila da je osim povećanja plata od 5% u javnom sektoru, odnosno 6% za zdravstvene radnike, usvajanjem seta zakona o platama povećana i najniža plata u Republici Srpskoj, kao i stopa neoporezivog dijela plate, što ide u prilog povećanju plata svim radnicima u Srpskoj. Odluka Hrvatske da onemogući prevoz robe preko 5 graničnih prelaza sa BiH, među kojima je i Gornji Brgat, katastrofalna je po trebinjsku privredu i Hercegovačku regiju i predstavlja ekonomski i društveni problem, izjavio je Crni predsjednik Područne privredne komore u Trebinju Duško Pantović. On je napomenuo da su 20 godina poslije rata hercegovački privrednici imali otežavajuće okolnosti u transportu i prometu robe preko graničnog prelaza Gornji Brgat, koji nije bio namijenjen za prevoz robe. Sada, kada je on konačno nakon 20 godina otvoren za transport robe, došla je odluka o zabrani. Nama je Dubrovnik ozbiljan potencijal i za robu i usluge. Ovaj granični prelaz trebao je da doprinese privrednom razvoju regije, rekao je Pantović. On je naveo da u ovoj regiji ima više od 200 registrovanih prevoznika koji se bave transportom robe, i da će im ovo znatno otežati poslovanje, jer ta odluka uslovljava povećane troškove dostave robe. Prema njegovim riječima, Područna privredna komora Trebinje imala je u planu da održi sastanak sa Privrednom komorom Dubrovnika,
ciljem da se organizuju manifestacije Dani Trebinjske privrede u Dubrovniku i Dani Dubrovačke privrede u Trebinju radi zbližavanja i otvaranja saradnje, što sada pada u vodu. U Republici Srpskoj virus korona je potvrđen kod još 73 osobe, a izvršeno je testiranje 600 laboratorijskih uzoraka. Najviše novo zaraženih je iz Bileće, 5 osoba, 4 iz Nevesinja, 3 iz Trebinja i 1 iz Gacka. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 12 smrtnih slučajeva kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Svršeni srednjoškolci iz našeg grada koji namjeravaju da upišu fakultet ove godine imaju priliku da pohađaju pripremnu nastavu za prijemne ispite kroz program koji je organizovala gradska uprava. Program se prvi put realizuje u Trebinju. Prijavilo se 50 maturanata, dok će pripremna nastava biti organizovana iz 7 predmeta. Uvažavajući činjenicu da je pandemija u velikoj mjeri otežala proces redovne nastave, tako i sam proces pripreme za upis željenih fakulteta, grad Trebinje odlučio da podrži maturante i da im priliku za adekvatnu pripremu pred prijemne ispite na fakultetima u zemlji i regionu. I ono što smo također odlučili jeste da smo angažovali profesore sa područja grada Trebinja, jer smatramo da ljudi sigurno imaju kvalitet, da imaju dosta iskustva i upravo veliki broj djece znaju kroz period koji je iza njih, jer su ih učili, tako da smatram sigurno da će biti izuzetno dobar rezultat. Prijavilo se 50 djece, da kažem djece srednjoškolaca koji žele da upišu fakultet, 7 predmeta je u pitanju. Onaj uslov koji smo mi imali prilikom objave poziva je da ima preko 5 zainteresovanih da bi mogli da angažujemo profesore i da jednostavno ima neka grupa koja bi opravdala angažovan profesora. Međutim, nismo tu stali, znači na nadležno odjeljenje sa direktorima škola je ispratio da vidi da svi oni budu na neki od načina angažovani, bilo da se pridruže nekoj grupi ili da na neki drugi način da im izađemo u susret. Minimalan broj prijavljenih po jednom predmetu je 5 maturanata ili svršenih srednjoškolaca da bi se mogli angažovati predavači. Ja se odlučila da upišem poljoprivredni fakultet u Banja Luci. Prijavila sam predmete biologiju i hemiju i očekujem da ću se adekvatno pripremiti za prijemni ispit kao i za ostatak školovanja. Hoću prije svega da se zahvalim stvarno svom gradu i gradonačelniku što su organizovali ovo i smatram da je ovo sjajna ideja da možemo u svom rodnom gradu da se pripremimo za tako važan ispit za nas i mislim da je ovo stvarno sjajna prilika za sve đake u Trebinju. Ja sam se javila na poziv grada iz prvenstveno roditeljskih razloga, pošto imam sina gimnazijalca i željela bi da ovaj projekat ima tradiciju da se i u budućnosti organizuje online pripremna nastava u gradu, da ne moraju da odlaze u druge gradove i spremaju se za prijemni ispit. Nastava će im vjerovatno puno značiti, bar imamo to za cilj, zato što je u posljednje vrijeme nastava izvođena online, što se osjetilo po rezultatima. Svaki povratak u učionicu poslije online nastave bio je veliko razočarenje. I mislim da će ovo svim učenicima i njihovim roditeljima dobro doći. I ovo je jedinstvena prilika, mislim da se ne organizuje u drugim gradovima. Gradska uprava je nakon analize pristiglih prijava odabrala predmete i predavače, te u zavisnosti od epidemiološke situacije bit će uređeni načini i uslovi pohađanja pripremne nastave, rad u grupama, online pripremni časovi, obrada priručnika za prijemne ispite. U Rogatici je održan sastanak na temu zaštite oznake geografskog porijekla boričkog krompira, kako bi konačno dobio mjesto koje zaslužuje na tržištu. Sastanak je organizovao poljoprivredni klaster Sarajevo Romanija Podrinje u saradnji sa opštinom Rogatica i resornim ministarstvom. Postoji interes svih zainteresovanih strana i aktera u ovome procesu da se krene sa procesom zaštite oznake geografskog porijekla. Razgovarali smo o benefitima
koje donose za različite aktere, koje donosi proces zaštite oznake geografskog porijekla, a njih svakako da ima. Uočili smo isto tako, složili smo se da postoji potencijal zaista na ovome području, potencijal koji nosi rogatički krompir, da je to u pitanju poljoprivredni proizvod koji već ima ugled na jednom širem području, ne samo lokalnom, nego možda i ne samo kad je u pitanju Sarajevsko-romanijska regija, nego i Birač i Semberija i tako dalje. Otprilike su to neki preduslovi i zaista oni postoje da se krene sa procesom sertifikacije. Benefiti neki koji proizvođači imaju i koji ima cijeli kraj, jer ovo je proizvod koji u svom prefiksu nosi naziv rogatički, znači on nema korist samo proizvođači krompira, već cijela lokalna zajednica i svi stanovnici Rogatice, da se preko ovoga proizvoda prepoznatljivog i kvalitetnog pozicioniraju i reklamiraju, su ti da proizvođači treba da dođu do kupca što lakše i da svoj proizvod čuju i oni koji možda nisu čuli znanj i da ga probaju i osjete njegov kvalitet i njegovu posebnost koju je ponio sa ovoga kraja gdje već decenijama uspjeva. Rogatica je svakako jedno od tri mikropodručja koja je poznata po proizvodnji krompira, svakako sa dugom tradicijom. Rogatički krompir je već odavno poznat na tržištu i zauzima jedno vrlo značajno mjesto, prepoznatljiv je po kvalitetu i zaista oznaka geografskog porijekla je nešto što zaslužuje ovaj proizvod. Obzirom mi kao klaster prepoznali smo znači značaj i potrebu ovoga za Rogaticu, za ovaj proizvod, i mi smo spremni da budemo podnosioci zahtjeva za zaštitu oznake geografskog porijekla i svakako na taj način ćemo proizvođačima olakšati taj neki proces da bi došli do samog cilja. Samo da kažem da je Rogatica između ostalog prepoznatljiva po proizvodnji krompira i utoliko zavređuje sigurno pažnju da se na tome poradi i kad je u pitanju zaštita geografskog porijekla, da moram reći da je u tome dijelu znači jedna izuzetna saradnja i podrška ministarstva našeg i vlade naše, znači, a u tome dijelu neizostavno se pojavljuje i opština Rogatica gdje će znači maksimalno učestvovati u tom finansiranju, ako i podršci koja u svakom pogledu traži i zahtjeva taj posao. U zadnjih godina, znači, i proizvodnja da iz godine u godinu raste, i kako i sjemenskog, tako i merkantilnog krompira, da sigurno u okviru ukupne proizvodnje krompira u Republici Srpskoj sigurno zavrjeđujemo pažnju i da se na takav način odnosimo to prema toj vrsti proizvodnje. Trebinjska gradska uprava došla je na ideju da povodom 1. juna Međunarodnog dana djeteta pozove sve radne kolektive u gradu i u javnom i u privatnom sektoru da na ovaj dan otvore vrata svojih ustanova, preduzeća i radnji djeci i unucima svojih radnika. Odvojite sat vremena da djeca posjete vašu firmu i upoznaju se sa radnim mjestom njihovih roditelja, djedova ili baka. Dozvolite im da naprave uspomene kojih će se uvijek rado sjećati, navodi se u pozivu iz gradske uprave. Iz gradske uprave su se unaprijed zahvalili svim poslovnim subjektima koji će podržati ovaj poziv, uz molbu da se poštuju sve epidemiološke mjere. U nastavku slijede ostale vijesti iz naše regije. Trebinje će 27. i 28. maja biti domaćin 10. međunarodnog simpozijuma poljoprivrednih nauka AgroRes 2021. Simpozijum organizuje Poljoprivredni fakultet Univerziteta u Banja Luci u saradnji sa partnerima, visoko obrazovanim i naučno-istraživačkim institucijama iz Italije, Njemačke, Poljske, Češke, Slovenije, Srbije, Sjeverne Makedonije i Crne Gore. Svoje naučne radove predstavit će ukupno 337 autora i koautora iz 16 država. Otvaranje 10. međunarodnog simpozijuma poljoprivrednih nauka AgroRes 2021. zakazano je za sutra 27. maja u 14 časova u holu Kulturnog centra Trebinje.
Redovni godišnji remont termoelektrane Gacko počeo je u ponoć 22. maja. Planirano je da se termoelektrana Gacko vrati na mrežu do 30. juna. Prvi radovi su završeni, čišćenje kotla, hlađenje turbine i ostali radovi. Iz termoelektrane Gacko očekuju veću proizvodnju od prošlogodišnje i naglašavaju da su i dalje sa ugljevikom najveći proizvođač električne energije u Republici Srpskoj. Odluka o uslovima, načinu korišćenja, organizacije i načinu naplate parkinga na javnim parkiralištima na području opštine Nevesinje počeće da se primjenjuje od 1. juna. Naplata parkiranja vršit će se na parkiralištima u užem centru grada, a podijeljena su u dvije zone. Cijena parking karte kretaće se od 0,50 feninga do 3 marke. Naplata parkiranja vrši se u vremenu od 7 do 16 časova radnim danom, a od 9 do 13 časova subotom. Nedjeljom i državnim praznicima ne vrši se naplata parkiranja. U javnoj ustanovi Dječji vrtić Naša radost Trebinj je ove sedmice počeo je upis djece predškolskog uzrasta i sudeći po velikoj zainteresovanosti već na početku i ove godine bit će popunjeni svi kapaciteti ove vaspitno-obrazovne ustanove. Prvi podaci o broju upisane djece u vrtić već najavljuju da su i ove godine moguće liste čekanja. U ovoj ustanovi se provodi projekat Škola predškolske ustanove Prijatelj zdrave ishrane, koji se realizuje u saradnji sa Resornim ministarstvom, Ministarstvom zdravlja, Institutom za javno zdravstvo i UNICEF-om. Kapacitet javne ustanove Dječji vrtić Naša radost u sva četiri objekta je oko 400 djece, a u ovom upisanom roku bit će primljeno oko 200 mališana. Upis u vrtiće Naša radost traje do 11. juna ove godine. Opština Foča postavila je na ulazu u grad bilbord sa slikama najboljih fočanskih osnovaca, srednjoškolaca i studenata uz potpis Ponos Foče. Na bilbordu su slike 8 učenika i studenata koji su prethodno za dan opštine 9. maj nagrađeni novčano. Crna Gora će se pridružiti restriktivnim mjerama Evropske unije protiv Bjelorusije, rekao je crnogorski ministar spoljnih poslova Đorđe Radulović. Radulović je na pitanje koliko bi to moglo uticati na turističku sezonu rekao da su spoljnopolitički prioriteti jasni i da je to evropska integracija države, dobra regionalna saradnja i kredibilno članstvo u NATO. On je rekao da će Crnoj Gori uskoro doći poziv da se priključi restriktivnim mjerama. Vlada Sjeverne Makedonije obezbijedila je oko 200.000 elektronskih kartica za putarinu, koje će biti podijeljene srpskim turistima koji od 15. juna do 15. avgusta budu prolazili kroz tu zemlju, saopštila je vlada u Skoplju. Kartice vrijedne oko 2,8 miliona evra bit će dijeljene na graničnom prelazu Tabanovce. Vlada u Skoplju je ranije najavila da građani Srbije neće plaćati putarinu u znak zahvalnosti za pomoć koju je Srbija pružila tokom vakcinacije protiv virusa korona. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku. Tokom dana promjenjivo oblačno uz sunčane periode i svježije nego prethodni dan. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni i istočni, na jugu umjeren jugozapadni. Najviša dnevna temperatura vazduha od 18 na zapadu do 23 stepena u većini predjela, na jugu i istoku stepen 2 viša. Prije podne će preovladavati promjenljivo do umjereno oblačno vrijeme na sjeveroistoku i istoku vedro. Tokom dana promjenljivo uz sunčane intervale, a zatim kasno poslije podne i uveče na oblačenje sa sjeverozapada, pa će u sjevernoj polovini zemlje biti sa mjestimičnom kišom i pljuskovima uz moguće grmljavinske procese. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni, na jugu jugozapadnih smjerova. Minimalna temperatura vazduha od 8 do 14, na jugu do 17. Najviša dnevna temperatura vazduha od 16 do 22, na istoku i jugu do 25 stepeni Celzijusa. I bilo je to sve u vijestima. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak dana.